Ja ću vam sad spomenuti jedan kuranski ajet koji ćemo vezati za savremenu situaciju, jedan hadis koji nas boli i sve, ali tu smo gdje smo. Vjerovatno nećemo imati previše vremena, ali bit će dovoljno još 10 minuta. Uzvišeni Allah kaže, stajdu billah, sejuhzemu džem'u wa yuwalluna dubur. Sura Kamer, 45. ajet. Sura Kamer, 45. Mjesec. Iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar, pa onda u 45. ajetu dole uzvišeni Allah u 4 riječi kaže sejuhzemu džem'u wa yuwalluna dubur. 4 riječi. Ovo je jedan od dokaza poslanstva, da je Božji poslanik zaista Božji poslanik. Ja ću vam u ovaj navesti ipak 3 primjera, da je zaista on Božji poslanik. Evo vam prvi primjer, Bog vam dao dobro. Logički dokaz da je on zaista Božji poslanik. Kad se Muhammed a.s. rodio? 571. godine, ok. Davno, prije 1400 kusur godina. Prije 15 stoljeća. Rodio se jedan insan, odrastao jedan insan, protiv sebe imao sve ljude tadašnjeg doba, imao 2 velike carevine protiv sebe. Niti su ga ubili, niti su ga razapeli, niti su ga ništa mu nisu radili, nego on preživio, dostavio je manet i umro Allahu dželle. Danas poslanik alejhi salatu selam ima 1,8 milijardi sledbenika. To je ogroman dokaz da je Božji poslanik. Da je on bio obični čovjek, ubili bi ga. Da ga nije dragi Bog štitio. Da je on bio obični čovjek, ne bi ispunio tu svoju misiju. Nego umet poslanika alejhi salatu vesselam danas se prostire od istoka do zapada. Ne ima nacije, ne ima rase da među njima danas nema muslimana. I to je zaista jedan veliki dokaz. Drugi dokaz jeste u ovom ajetu koji sam spomenuo. Sura Kamer 45. Kaže uzvišeni Allah sejuhzemu džem'u wa yuwalluna dubur. Kaže Allah dželle opisujući mušrike, tadašnji neprijatelji islama i muslimana, otprilike 7. ili 8. godine, dakle po objavi, ne po hidžri, je objavljen ovaj ajet, kratak ajet. Kažu mufesiri, kaže tadašnji mušrici, tadašnji neprijatelji islama bili su na najvećem levelu svoje snage. Najveću snagu koju su ikada imali protiv poslanika imali su kada je objavljen ovaj kuranski ajet. A to je Allah dželle tada kaže u tim okolnostima, kaže ova skupina mušrička, dušmanska vaša, kaže zaista će biti pobijeđena. Ko će je pobijediti? Neće s nebesa poslati meleke da oni pobijedi. Ne. Sejuhzemu džem'u wa yuwalluna dubur. Kaže, zaista će oni biti poraženi. Njihove vojske će biti poražene i kaže, oni će pobjeći glavom bez obzira. Objavljen je ajet. Ljudi su samo proučili taj ajet i nikom nije bilo jasno šta će se događati. Međutim, dragi Bog daje 7 godina nakon toga. Ibn Kesir bilježi ovo od Ibn Abbasa radijallahu anhuma. 7 godina nakon toga, otprilike druga je godina po hidžri, dakle nakon hidžreta, i dolazi do sukoba na Bedru. 3 puta malobrojniji muslimani susreću relativno dobro organizovanu, naoružanu skupinu, pancirkama, svim tadašnjim oružjem. Tada poslanik alejhi salatu vesselam čini dobu Allahu. Kaže, gospodaru moj, ovo su, kaže, ispred nas, ovo su tvoji dušmani. I ovo su dušmani tvojeg poslanika. I ovo su dušmani vjernika u tebe. Gospodaru, ako ova mala skupina danas sa mnom bude pobijeđena, len tu'bada laka min ba'd. Kaže, nećete, gospodar, niko ostati obožavati na ovom svijetu. Znalo se da će sve onda muslimane otići potamaniti. Pa je Ebu Bekr došao za grlog poslanika, alejhi salatu vesselam. Toliko je poslanik alejhi selam činio dobu Allahu dželle. I kaže, na kraju te dove poslanik alejhi salatu vesselam je proučio ovaj ajet. Sejuhzemu džem'u wa yuwalluna dubur. Rekao ashabima koji su bili okupljeni. Ovo je ono što je Allah obećao prije 7 godina. 7 godina patnji, 7 godina kušnji, 7 godina izgnanstva, 7 godina, 3 godine gladi. Glad je vladao među muslimanima. 7 godina tegobe.
nakon 7. godine, na vrhuncu te 7. godine, poslanik alejhi selam pred samu bitku okuplja ashabe, Ebu Bekr je bio tu, bili su drugi ljudi, kaže, ovo je, danas ćemo ih pobijediti, jer mu je Allah objavio, se yuhzamu džem'u wa yuwalluna dubur, kaže, to na ajet što objavio prije 7 godina, na ovo se odnosi. Šta će biti? Dolazi do okršaja, 3 puta malobrojnija vojska, pobjeđuje 3 puta jaču vojsku. Zar to nije jasan dokaz nam zaista Božji poslanik? To su dakle vidjeli ljudi. Ljudi su prisustvovali u tome. Čak šta više, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije bitke na Bedru, kada je učio taj ajet i kada im je kazao, kaže, izišao je na mjesto poprišta bitke. Pa im je kazao, sutra će ako Bog da na ovom mjestu pogin taj i taj. Pa otišao malo dalje i kazao, sutra će ako Bog da na ovom mjestu pogin taj i taj. I kažu ashabi, kad je završila bitka, kad smo obišli poprište bitke, našli smo da su poginuli tačno na onom mjestu na kojem je poslanik alejhi selatu selam kazao.